Rukometaši Novobečanskog jedinstva proteklog vikenda u Sportsko-rekreativnom centru jedinstva u Novom Bečeju nisu uspjeli da zabeleže još jednu pobjedu u nizu na domaćem terenu u okviru prvenstva u prvoj rukometnoj ligi Vojvodina. Naime, oni su u okviru utakmice 18. kola izgubili od gostujuće ekipe Metalca iz Futoga sa 3 gola razlike uz konačan rezultat 25:28. Jedinstvo će u narednom kolu također dočekati protivnika na sopstvenom terenu u okviru susreta sa ekipom Slavije iz Novog Sada. O tome, ali o porazu protiv Metalca, trener jedinstva Mihajlo Petković nakon utakmice izjavio je. Šta reći posle ovakve utakmice? Meni je krivo što se ovako sve završilo, ne toliko zbog rezultata, nego dobili smo crvene kartone, bit ćemo oslabljeni za sljedeću utakmicu. To jedan igrač nam se, crveni se povrijedio, pukao mu mišić. Znači, ne znam u kom sastavu ćemo sljedeće nedelje biti. Ja mislim da smo i mi doprineli, ali i sudije svojim nekim suđenjem, vraćajući ekipu Futoga, kada je bilo 7-8 razlike, oni su sa nekih par odluka i posle i naših grešaka vratili ih u život. Njima treba, nama ne treba, ali mi smo htjeli da odigramo ovo prvenstvo pošteno do kraja, ali vidjeli ste i sami da se neke stvari nismo ni mi pitali. Kažem, ne tražimo opravdanje, ali to je mnogo uticalo. Šta da radimo, idemo dalje. Sljedeće nedelje Slavija, Novi Sad, isto tako. Grčevito se bore za opstanak. Vidjet ćemo šta će to biti. Do kraja aktualnog prvenstva u prvoj rukometnoj ligi Vojvodina ostalo je da se odigraju još 4 kola.